Melanija Lojpur je apelovala na korisnike daljinskog grejanja da što pre počnu da izmiruju svoje dugovanja prema gradskoj toplani, jer ukupan dug građana u ovom trenutku iznosi oko 35 miliona dinara. Gradska toplana će u narednim danima svojim korisnicima koji imaju veća dugovanja na sistemu daljinskog grejanja, a i na mreži distribucije prirodnim gasom proslediti opomene pred utuženje. Reč je o nekih 1100 opomena koje se odnose na dug od 35 miliona dinara. Mi molimo korisnike da u narednih nekoliko dana pokušaju da isplate svoja dugovanja i takođe apelujemo na korisnike da redovno izmiruju svoje obaveze s obzirom da je IKP Gradska toplana i dalje blokirana od strane IKP Srbija gasa kao našeg dobavljača prirodnog gasa. Što se tiče same grejne sezone, ona protiče bez većih problema. Nemamo nikakvih tehničkih kvarova, niti havarija na sistemu daljinskog grejanja i apelujem dakle na korisnike, ukoliko primete eventualno neka curenja, da se obrate na dispečerski broj 315-0160. Što se tiče korisnika na sistemu distribucije prirodnog gasa, mi smo ovih dana prosledili i naloge za isključenje onih korisnika koji nisu izvršili kontrolu unutrašnje gasne instalacije, koji nisu dozvolili dakle, kontrolu plinskih satova, tako da građani koji su na sistemu distribucije prirodnog gasa mogu očekivati naša lica koja će dakle, postupiti u skladu sa ovim nalazima. Kada je reč o investicijama javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana u 2016. godini, one će u mnogome zavisiti i od priliva sredstava, odnosno i od tempa otplate dugovanja građana i privrede za isporučeni gas i toplotnu energiju. Toplana je ove godine predvidela nešto više od 84,6 miliona dinara za zamenu dotrajale i tehnički zastarele opreme, čijom bi se zamenom omogućilo kvalitetnije i sigurnije pružanje usluga grejanja.